Do sada je uređena pristupna saobraćajnica, a koji su radovi trenutno u toku? Pristupna saobraćajnica je završena prošle godine i mi smo u toku ove godine uspjeli da pre svega zaključimo ugovor sa Upravom za kapitalno ulaganje čiji je osnivač pokrajinska vlada i trenutno se rade radovi na izgradnji energetskih objekata. Pričamo o dva trafoa jačine 2x630 kW koji su sasvim dovoljni za početak bilo koje proizvodnje na datom potezu. Ono što jeste naša sreća je da ima preko 5 MW struje koja je na raspolaganju neposredno blizini industrijske zone i kao osnovni energent struja jeste bio preduslov da dođu investitori, odnosno da naša parcela i naša industrijska zona bude prihvatljiva svakome ko hoće da se bavi greenfield nekom investicijom. Ukoliko se pojavi neki investitor, na koji način će on dobiti to zemljište? Da li u zakup ili će ga možda kupiti ili na koji način će moći da gradi tu neku svoju fabriku? Naša industrijska zona je državno zemljište i vlasništvo Republike Srbije. Pravo korišćenja ima Ministarstvo poljoprivrede i Direkcija za državnu imovinu. Mi imamo čvrsto obećanje da svaki potencijalni investitor koji dođe u našu opštinu će platiti svoje zemljište, da će ga kupiti, međutim da će država preduzeti sve podsticajne mere koje imaju i u Razvojnoj agenciji Srbije i u Razvojnoj agenciji Vojvodine da bi taj investitor baš se opredelio da dođe u Šidsku opštinu. Da li se može reći da su radovi vezano za industrijsku zonu počeli da napreduju od kako je došlo do promjene vlasti na pokrajinskom nivou? To mogu sa garancijom da potvrdim zato što sam učestvovao još davne 2008. godine u projektovanju izgradnje, odnosno pronalaženju rešenja za industrijsku zonu u Šidskoj opštini, ali nismo imali do tada. Od 2008. do 2012. godine mi smo samo napravili jedan korak izmene prostornog plana opštine Šid, gde smo uspeli samo da napravimo preduslov, odnosno predlog da se na toj lokaciji sagradi industrijska zona, odnosno da u našem prostornom planu i našim planskim aktima bude moguće da se izgradi tako nešto. Od 2012. do 2016. godine smo imali istu blokadu od strane pokrajinske vlasti i nismo uspevali apsolutno da uradimo ni preparcelaciju, ni uređenje kanalske mreže, niti bilo šta što bi moglo da napravi bilo koji korak koji bi nam dao barem nadu, ako ništa drugo, da će ta zona da bude nešto slično onome što je u Rumi, nečemu što je u Sremskoj Mitrovici, da ne spominjemo Pazovu i Inđiju, pošto su oni svi daleko ispred nas. Tek 2016. godine smo dobili apsolutnu podršku ne samo pokrajinske vlade, dobili smo podršku i republičke vlade, pre svega Ministarstva za poljoprivredu, Ministarstva za privredu i Direkcije za državnu imovinu, jer su svi prepoznali potencijal, mogućnost i želju ljudi u Šidskoj opštini da zaista mi uradimo nešto povodom te industrijske zone i da zaista pokušamo da uposlimo ljude koji su tu. U prethodne dve godine uređena je kanalska mreža, napravljena je pristupna saobraćajnica, sprovedena je mreža gasa kompletno. Do kraja ove godine će stići i gas u Šidsku opštinu, samim tim gas kao energent u industrijsku zonu. Dogovoreno je sa Telekomom da se optički kabel koji je pre svega neophodan za savremeno poslovanje da bude instaliran u industrijskoj zoni i to očekujemo do 1. novembra da ćemo imati kompletnu opremu, odnosno optički kabel koji će biti skinut bukvalno sa autoputa i prosleđen ovde, a to je optički kabel koji je najveće brzine, najvećeg profila koji postoji trenutno u Srbiji. I naravno, zaboravio sam da kažem da osim samog energetskog objekta se gradi i izgrađuje vodovodna mreža. Samim tim da investitor ima struju, ima vodu, ima put, gas će stići vrlo brzo, optički kabel za telekomunikaciju je gotovo spreman. Mi smo spremni da svakom investitoru koji dođe kod nas u opštinu ponudimo uslove koji su neophodni da bi on mogao da posluje. Ima li nekih naznaka da se i pojavi prvi investitor? Naznake postoje, imali smo više razgovora, pričamo u ime opštine Šid i u ime svih ljudi koji vrše vlast u opštini Šid. Siguran sam da već do sredine, odnosno kraja oktobra meseca će doći prvi investitor koji će zaista da uloži u našu industrijsku zonu i koji će zasnovati proizvodnju. Više investitora je dolazilo iz Italije, iz Austrije, koji su gledali, stavljali našu industrijsku zonu
u neki njihov spisak potencijalne investicije koje će moći da, u zone gde bi mogli da grade, međutim niko nije bio dovoljno ozbiljan, niti je procenjeno da će neko doći osim ljudi koji su bili, u kojima ćemo pričati ako Bog da vrlo brzo, i bit ćete pozvani naravno da prisustujete i samom protokolu potpisivanja, ugovora i svega toga. Vlada Republike Srbije i predsjednik Aleksandar Vučić je neko ko nam je dao tu garanciju pre 2 meseca. Ljudi koji ispunjavaju svoje obećanja će dokazati to ovog puta u Šidskoj opštini. Hvala vam na razgovor. Hvala vama.